Poštovani gledalci, dobar dan. Počinje centralna informativna emisija Radio Televizije Herceg Novi. Na početku slušamo vijesti dana. Broj zaraženih od koronavirusa premašio 300. Opština Budva i danas pod blokadom. Građani trpe. Preuzimanje turista na Ćilipima neizvjesno. Tokom vikenda održat će se 20. Kolo prve ženske fudbalske lige i 5. Kolo prve bućarske lige. Vrijeme s jutra promjenljivo do 30 stepeni. I dalje raste broj inficiranih koronavirusom u našoj zemlji. Nacionalno koordinaciono tijelo pooštrava mjere i daje nove preporuke u cilju zdravstvene zaštite građana. A najnovije informacije i danas nam stižu iz Instituta za javno zdravlje. Prema podacima Instituta za javno zdravlje, u Crnoj Gori raste broj zaraženih novim koronavirusom, pa se tako broj oboljelih sa 289 povećao na 335. Laboratorije našeg instituta su u posljednje 24 časa završile analizu 475 uzoraka na novi koronavirus, među kojima je 47 rezultata bilo pozitivno. Radi se o pacijentima iz Rožaja, njih 17, Podgorice 16, Tivta 5, Danilograda 2, Budve, Petnice, Andrijevice, Bara, Herceg Novog, Cetinje i Nikšića po 1. Od 47 novo otkrivenih, 28 su kontakti prethodno potvrđenih slučajeva, dok se kod 17 oboljelih traga za izvorom infekcije. Prema riječima rukovodioca kriznog medicinskog štaba Ranka Lazovića, stanje je alarmantno jer se povećao i broj hospitalizovanih osoba. U 16 sati je u bolnicama u Crnoj Gori bilo hospitalizovano 51 pacijent. Od čega u kliničkom centru Crne Gore 18, 13 infektivna klinika i svi su stabilni. 4 poluintenzivna jedinica, bolesnici su na kiseoniku, ali su stabilnih vitalnih parametara. I u jedinici intenzivne njege jedan pacijent na mehaničkoj ventilacijalnoj potpori, to jest na respiratoru, u teškom opštem stanju i životno ugrožen. Toliko od tih 18. U Baru je 7 pacijenta, izvještaje da su svih 7 stabilni, 2 su u Nikšiću, također dobrih parametara i stabilnog zdravstvenog stanja, i u Beranskoj bolnici 24 pacijenta, od čega su 3 u jedinici intenzivne nege, ali nijesu na mehaničkoj potpori, ni otvorenog tipa, ni na respiratoru. Ni zatvorenog tipa, ni na respiratoru. Još 2 pacijenta su u transportu, ako već nijesu dovezena iz Beranske bolnice kod nas, i jedan iz Novograda. Te ovu cifru od 51 uvećava za još 3. Tako da možemo javnost obavijestiti da u zdravstvenim bolnicama u Crnoj Gori leži 54 pacijenta. Rožaje su opština sa najvećim brojem zaraženih koronavirusom. Ukupno je u ovom gradu zaraženo 94 osobe. Zatim slijedi Podgorica sa 92 slučaja, zatim Berene sa 28 i Bjelopolje sa 19 slučajeva zaraze COVID-19. U skladu sa aktualnom epidemiološkom situacijom, Nacionalno koordinaciono tijelo preporučilo je javnoj upravi, privrednim društvima i ustanovama da organizuju rad od kuće. U tržnim centrima i prodavnicama, na tržnicama i pijacama, građani su u obavezi da se pridržavaju propisanih mjera, da nose masku, drže distancu i dezinfikuju ruke. Nacionalno koordinaciono tijelo razmotrilo je inicijativu kojom se traže konsultacije sa nevladinim organizacijama o pravilima za održavanje izbora. Ocijenjeno je da će razgovori na ovu temu biti korisni za stvaranje pretpostavki za sigurno i bezbjedno održavanje predstojećih izbora, naveli su iz vlade. Smijenjeni čelnici opštine Budva jutro su na kratko u svojstvu građana uspjeli da uđu u zgradu opštine nakon što im to policija i privatno obezbjeđenje već skoro pune 2 sedmice nisu dozvoljavali. Ista slika ponavlja se danima. Pred ulazom u zgradu opštine Budva policija, pa onda privatno obezbjeđenje, smijenjeni predstavnici lokalne uprave uredno pokušavaju doći na posao. Privatno obezbjeđenje i policija im to po nalogu nove lokalne vlasti ne dozvoljavaju. Građani ne mogu završiti posao. I tako već skoro 2 sedmice. Ipak, jutro su Marko Carević i funkcioneri DF-a Nikola Jovanović i Đorđe Vujović, kako je rečeno, u svojstvu građana, uspjeli da uđu u zgradu opštine. U izjavi za medije, Carević je poručio da je rad građanskog biroa farsa, a situaciju u Budvi nazvao totalnom okupacijom i bezakonjem.
Haos se ovdje dešava, ali ono što je najgore, ne radi se u interesu građana i praktično ova opština ne radi. Tako da se farsa nastavlja, a i mi ćemo nastaviti naš građanski, da kažem, bunt i protest, jer ovo je primjer kako se radi protiv interesa i građana Budve i države Crne Gore. I ovo je sramota za državu da dozvoljava da se na ovakav način ovakav jedan grad koji su nazivali metropolom turizma danas bude okupiran grad u kojemu ne funkcioniše ono što je elementarno. U špicu turističke sezone. Odbornik DF-a Đorđe Vujović izjavio je da je želio ispred kluba da preda inicijativu sekretarki Skupštine Mariji Kusovac, ali da mu ni to nije omogućeno. Unutra je jedno 15-ak članova obezbeđenja koji su zatvorili sve prolaze i jednostavno ne dozvoljavaju, čak ni fizički nisu htjeli ovaj papir da dostave ovu moju inicijativu, nisu htjeli da dostave kod sekretara Skupštine. Želim da obavijestim čitavu crnogorsku javnost da su angažovali obezbeđenje čiji je vlasnik multiministar Predrag Bošković i da su po njegovoj naredbi oni ovdje da sprečavaju građane da ostvaruju svoja osnovna prava. Građani su, kao što vidimo, nezadovoljni, ne mogu ništa da urade, ne mogu da uđu. Koliko vidim zaposleni, svi su u jednoj prilično stanju šoka, osim Snežane Kuč koja slavi danas unutra. Pripadnici obezbjeđenja na osnovu spiska propuštaju zaposlene u zgradu opštine. Zbog mjera propisanih od strane Nacionalnog koordinacionog tijela, u zgradi može boraviti samo određen broj ljudi. Nakon otvaranja granica zemalja Evropske unije, za naše građane hercegnovski turistički poslanici koji obavljaju transfer putnika do aerodroma Ćilipi spremni su za nastavak rada. Zbog aktuelne situacije i malog broja turista, neizvjesno je kako će poslovati tokom ovogodišnje turističke sezone. Crnogorska granica prema jednoj od zemalja Evropske unije Hrvatskoj je otvorena, a samim tim i mogućnost za transfer putnika koji putuju do aerodroma Ćilipi. Agencija Trend Travel na Belavisti, između ostalog, obavlja redovan prevoz putnika do aerodroma, ali zbog aktuelne situacije trenutno pod nešto drugačijim uslovima. Da je obaveza agencije da posjeduje voucher od gosti, ugovor o radu sa vozačem, da je vozilo registrovano na firmu. To bi bilo to. Koliko je loša aktuelna situacija govori podatak da od 50 transfera dnevno koliko su ih imali u ovoj agenciji prošle godine u ovom periodu, tokom juna imali su svega 2 transfera sedmično. Ipak iz ove agencije ne gube nadu. Ja se iskreno nadam da će sa ovim otvaranjem granica i da kažem boljom situacijom u samoj Europi od 14.7. početi makar malo da nam dolaze gosti, da ti aranžmani koji su nam potvrđeni od 14. ne budu otkazani. Direktor agencije In Travel na Toploj kaže da zbog uslova koje zahtijevaju za ulazak u Hrvatsku još nisu krenuli sa transferom do aerodroma Ćilipi. Hrvatska vlada, odnosno država, zahtijeva da se ima plaćena rezervacija smještaja da bi se prošla granica, tako da smo mi u nemogućnosti da prođemo granicu, a samim tim i da radimo transfer, odnosno bilo koji dio vid turističke usluge prema Europskoj uniji, odnosno ka Hrvatskoj. Sve rezervacije koje su u ovu agenciju dobijali još početkom godine za sada su otkazane. Svi su izgledi da će ovogodišnja turistička sezona biti jedna od najlošijih. Stoga će većina turističkih poslanika u Herceg-Novom biti prinuđena da se osloni na subvencije iz trećeg paketa ekonomskih mjera koje je najavila vlada Crne Gore. Odbornici Hercegnovskog parlamenta usvojili su predlog odluke o lokalnim administrativnim taksama koje su smanjene takse za više spisa i radnji pred organima lokalne uprave. Tako će, primjer radi, građani po novoj odluci za izdavanje zahtjeva, molbi, predloga, prijava i drugih podnesaka sada plaćati 2 umjesto 5 eura koliko je ranije iznosila taksa za ove radnje. Takse za rješenje o potrebi izrade elaborata o procjeni utjecaja na životnu sredinu i rješenje o obimu i sadržaju tog elaborata sada su 10 umjesto 50 eura, a za davanje saglasnosti na taj elaborat 20 umjesto 50. Novom odlukom umanjene su takse za razne vrste podnesaka, opomene, rješenja, uvjerenja, ovjere, prepise i prevode, tarifni brojevi od 1 do 11 u skladu sa zakonom.
S obzirom na to da su novom odlukom umanjene stavke koje čine najveći udio prihoda lokalnih administrativnih taksi, planirani prihod budžeta opštine Herceg Novi po ovom osnovu, po određenim tarifama, biće umanjen za oko 38%. Navedeno je u obrazloženju odluke koja je usvojena na 13. redovnoj sjednici Skupštine opštine Herceg Novi. Odluka o lokalnim administrativnim taksama opštine Herceg Novi stupa na snagu 8. dana od dana objavljivanja u službenom listu Crne Gore, a taksena obaveza koja je nastala do momenta njenog stupanja na snagu plaćat će se u skladu sa starom odlukom. U crkvi Svetog Spasa na Toploj služen je moleban uz poštovanje mjera nacionalnog koordinacionog tijela. Sveštenstvo je pozvalo vjernike da dolaze na molebane, ali da dok se ne stvore uslovi, ne idu u litije. Naredni moleban biće služen u nedjelju. Moleban za očuvanje svetinja u crkvi Vaznesenja Gospodnjega Toploj služili su protojerej Nikola Todorović i jerej Zoran Miljanić. Otac Todorović u svojoj besjedi pozvao je na zajedništvo i naglasio da svi koji se nisu pokolebali prisustvuju molebanima. Ovo je vrijeme suza, ovo je vrijeme plaća, ovo je tjeskovno vrijeme, teško vrijeme. Ovo je vrijeme podjela, vrijeme politike, vrijeme podmetanja, vrijeme laži. Pa kome carstvo da se opredijeli? Pa zar sve nije očigledno? Da ne govori o stvarima koje svi mi znamo, sve je otvoreno, sve je jasno. Samo treba da se opredijelimo. Samo treba da kažemo, ja želim nepokoleban, da idem na moleban. Jerej Zoran Miljanić osvrnuo se na postupke uprave policije koja je novčano kaznila oko 30 građana jer su nakon molebana koji je služen na Vidovdan samo inicijativno uputili se u protestnu šetnju do crkve na Belavisti. Istakao je da obje strane moraju naći mjeru u odgovornosti. Nekoliko desetina naših sugrađana u ovih nekoliko dana bilo pozvano u centar bezbjednosti. I kažnjeni su, nisu mogli da im nađu ništa drugo, nego su kažnjeni zato što su prelazili ulicu van pješačkog prelaza. Pa na raznim mjestima ovdje u Njegoševoj ulici imamo da se pređe ulica gdje se nalaze zgrade i tako dalje, gdje nema pješačkog prelaza, gdje narod mora da prvo da prođe prosto van pješačkog prelaza, dođe svome domu. Znači, prosto nemojmo da istjazavamo naše bližnje, jer ako se nastavi ta praksa, koja nije praksa ni u Nikšiću, ni u Podgorici, mi smo dobili informaciju naših odaza, to se ne radi čak ni gore. Ovo moram da kažem i radi odgovornosti koju imamo i mi sa ove strane i vi sa te strane. Sveštenici su u ime mitropolita i crkvenih opština pozvali građane da dolaze na molebane, ali da se nakon bogosluženja ne ide na litije i da se na taj način pokaže hrišćansko dostojanstvo. Naredni moleban za očuvanje svetinja biće služen u nedjelju. Preko 30 godina opštinsko udruženje penzionera čeka određivanje lokacije na kojoj bi se izgradilo 30-ak manjih stanova za one koji su socijalno ugroženi. Predsjednik opštine Herceg Novi Stevan Katić za našu radioteleviziju kazao je da su najrealnije lokacije za gradnju stanova za penzionere Gomila i Bijela. Prema procjenama opštinskog udruženja, preko 100 penzionera nema rješeno stambeno pitanje, dok 30 živi u teškim uslovima i lošeg su zdravstvenog stanja. Tako je u Meljine dobio fond solidarnosti, ne znam, Crne Gore, neki Popović, nemam pojma, lokaciju od opštine. Iako smo sporavali mi prije da to, mi dobijemo tu lokaciju, imajući u vidu ipak da smo mi građani i ovdje zaradili penzije i pomagali razvoju i grada i firma u kojima smo radili i tako sve. Međutim, prošao i taj i sada isto prolaze drugi, tako da su penzioneri maltene ostali u zapečku. Predsjednik opštine Stevan Katić obećao je penzionerima da će da im obezbijedi lokaciju na kojoj bi se izgradilo od 25 do 30 manjih stanova. Obećanje i rad na tome je u toku. Poslije 1. su januara dati nalozi da se riješe te lokacije. Bile su obećane 3 lokacije, Bijela, Zelenika i Meljine. Mi smo urgirali jer mi ne možemo, i ranije smo odbili Drenovik.
to je prije 6 godina i gomile i te, jer ovi penzioneri su toliko ugroženi kako zbog starosti i bolesti, da njima samo odgovara gdje su blizu, ravno blizu autobuske stanice. Predsjednik opštine Herceg Novi Stevan Katić za našu televiziju potvrdio je da su u opticaju 2 lokacije za gradnju stanova, a da su izvjesne lokacije na Gomili i u Bijeloj. Televizija Herceg Novi uskoro kreće sa realizacijom programa uživo i brojnih emisija koje će, sigurni smo, biti rado gledane. Sve to omogućava nam najsavremenija oprema koja se ovih dana instalira u našoj medijskoj kući. Radio televizija Herceg Novi, koja je za nepunih godinu dana postala prepoznatljiva širom države i mediji kome građani vjeruju, počela je sa 2. fazom implementacije tehničke opreme koja podrazumijeva isporuku i instalaciju medijske rasvjete, kamera, ozvučenja, integraciju sa postojećim playout sistemom, kao i isporuku video mixing softvera i pratećeg hardvera. Kako nam je rekao direktor razvoja poslovanja u Čikomu, firmi koja je obezbijedila i radi na instalaciji opreme za televizijsko emitovanje i proizvodnju programa, Predrag Ćorsović, naša radiotelevizija sada posjeduje opremu renomiranih proizvođača, kao što su Sony, Yamaha, Behringer, Dell, Sennheiser i drugi. Pa ovo je zasigurno jedan od najznačajnijih koraka u razvoju radiotelevizije Herceg Novi. Korak koji smo do duše dugo čekali, ali vrijedilo je. Nova tehnika i nove mogućnosti koje ćemo dobiti sa ovom novom opremom predstavljaju skoro sam vrh tehničkih dostignuća koja trenutno mogu da se nabave i da se ostvare u Crnoj Gori, generalno na ovim prostorima. Najsavremenija oprema koja se instalira u radioteleviziji Herceg Novi omogućit će kvalitetniji program, bogatiju programsku šemu i brojne mogućnosti za kreativno izražavanje novinara naše medijske kuće, koji će u narednom periodu realizovati emisije koje će se rado slušati, gledati i čitati. Otvara nam se novi niz mogućnosti što se tiče uživo, živog programa, što se tiče novih emisija i također jedan značajan korak u daljem plasmanu našeg programa i svih sadržaja koje mi dajemo u etru. Prema riječima direktora razvoja poslovanja u Čikomu, Predraga Ćorsovića, naša medijska kuća biće najsavremeniji lokalni emiter u zemlji. Emitovanje programa uživo iz modernog studija javnog servisa radiotelevizije Herceg Novi, kao i novih emisija, očekuje se za nekoliko dana, nakon završetka integracije i instalacije opreme i obuke zaposlenih. Mjesna zajednica Bijela u saradnji sa pripadnicima službe zaštite i spasavanja, dobrovoljnim vatrogasnim društvom Bijela i mještanima uredila je danas put ka selu Bijelske Kruševice. Skupila se ekipa jedno 20-ak ljudi, tako da evo već imamo neke dogovore da i dalje nastavimo sa akcijama i već posle nedelje sređivanje nekih drugih ulica i puteva kroz Bijelu, Baošiće i Kamenari. Došli smo oko 5:30, krenuli smo sa košenjem trave, drača i grmlja sa strane u nekom potezu od recimo kilometar. Zatim smo čistili. Eto. Jel ti bila napon? Pa nije. Kad se pomaže nije napon. Prije sunca jutro sve. Pa da, eto, gledali smo malo ranije da krenemo. Sad smo već pri kraju kad jako sunce, tako da uradili smo dobar dio posla. Govorili smo se bili u 5:30 da dođemo ovdje. Očistili smo dobar dio puta, možda jedno oko kilometar tog seoskog puta prema Bijelskim Kruševicama radi boljeg pristupa građana koji žive ovdje. Koliko je žitelja ovdje u ovom mjestu? Pa, pa ima oko 30 žitelja koji žive ovdje stalno, koji se bave poljoprivredom i stočarstvom. Nakon izgradnje puta žiteljima Bijelskih Kruševica kao i izletnicima bit će olakšan pristup do ovog sela. Herceg Novi će dobiti specijalni adrenalinski poligon za bicikliste Pump Track, čija izgradnja je planirana na kraju igala. Riječ je o novom sadržaju za sve koji traže uzbudljiv, drugačiji način za provođenje slobodnog vremena, a bit će izgrađen zahvaljujući podršci koju je projekat Agencije za izgradnju i razvoj
Herceg Novog dobio iz Evropskog programa prekogranične saradnje. Agencija je završila idejno rješenje za poligon koji će činiti specijalno dizajnirana talasasta staza površine oko 700 kvadrata. U toku je uređenje te lokacije izgrađen je potporni zid uz ulicu dr. Svetozara Živojinovića uz koji će biti izgrađen poligon, a u toku je prva faza proširenja te ulice u dužini od oko 300 metara. Također urađene su instalacije za javnu rasvjetu i bit će postavljeni novi stubovi. Riječ je o radovima koje finansira opština Herceg Novi, a koji su od značaja koliko za projekat, toliko i za mještane ovog dijela grada. Pump track će biti izgrađen u okviru projekta Ćiro 2, kojim se predviđa revitalizacija trase nekadašnje uskotračne željezničke pruge kroz Herceg Novi za potrebe stvaranja atraktivnih pratećih sadržaja koji prate formiranje pješačko-biciklističke staze. Ovaj projekat ukupne vrijednosti oko 600.000 eura odobren je i bit će finansiran u okviru drugog poziva IPA programa prekogranične saradnje Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Crna Gora. Potpisivanje ugovora očekuje se krajem ovog mjeseca, a sve planirane aktivnosti bit će realizovane tokom naredne dvije godine. Tokom vikenda na programu su susreti 20. kola prve ženske fudbalske lige, kao i 5. kolo prve bućarske lige. Ovog vikenda na programu su susreti posljednjeg 20. kola prve ženske fudbalske lige. Fudbalerke Obilića gostuju večeras u Podgorici ekipi Mladosti. Bili smo bolji u prethodnoj utakmici protiv njih ovdje. Svakako će isto tako biti teško, znate da je Podgorica isto dosta vrela, ali ukoliko budemo kompletni smatram da imamo prostora da uzmemo tu neke bodove pred sami kraj prvenstva, tako da spremit ćemo se za tu utakmicu. Ralević se osvrnuo i na nastavak takmičenja u kadetskom šampionatu Crne Gore. Što se tiče djevojaka, one su već počeli sa nekim poslovnim obavezama, tako da imat ćemo taj neki fond igračica koji može da isprati ovaj nastavak do kraja tih kadetkinja, da kažem, tako da se nadam da ćemo sve to iznijeti kako treba i da ćemo privesti ovo prvenstvo kako i priliči. Susret između Mladosti i Obilića počeo je 18 časova u Podgorici. Ovog vikenda očekuje nas 5. kolo prve bućarske crnogorske lige. Bućari Vala u nedjelju u Tivtu gostuju u Vrmcu, otkrovenju šampionata. Ekipa Vrmca se do sada doista pokazala kao jedna ozbiljna ekipa. Poslije utakmice sa ekipom Majna iz Budve doista su pokazali da imaju visoke ambicije. Eto, ja se nadam. Iako prvi put igramo na njihovim terenima, su nedavno napravljeni na kriveni tereni, asfaltirani, ali da svakako računamo na našu sposobnost i znanje da ćemo nešto dobro da uradimo u tom meču. I ranijih godina ekipa Vrnica nam je ovako malo bila nezgodnija ekipa, čak su nas pobjedili jedan put. Tako da sigurno ih shvatamo veoma ozbiljno i u slučaju pobjede protiv njih, na što sigurno pretendiramo, mislim da smo bolja ekipa, neću kažem, jednostavno domaći teren na njihovoj strani. Sigurno ostajemo realnim šansama za borbu za prvo mjesto, bar u regularnom dijelu prvenstva. Milanović se osvrnuo na dosadašnji tok prve bućarske lige. Niko nije nepobjediv, sve ekipe, i ekipa Majna i ekipa Pavne i mi imamo već poraz, tako da sigurno ostaje drugi dio koji će biti kako zanimljiv. Susret u Tivtu između Vrmca i Vala igra se u nedjelju. Vrijeme s jutra oblačno sa kišom. Tokom dana očekuju se sunčani intervali. Vjetar slab do umjeren istočnih smjerova. Tokom noći u pojačanju jačine 6 do 22 čvora. More od 2 do 3, vidljivost do 20 km. Jutarnja temperatura vazduha do 20, najviša dnevna do 30 stepeni. Temperatura mora u Herceg Novom iznosi 26 stepeni. A za kraj posjećanje još jednom na vijesti dana. Broj zaraženih od koronavirusa premašio 300. Opština Budva i danas pod blokadom. Građani trpe. Preuzimanje turista na Ćilipima neizvjesno. Tokom vikenda održat će se 20. kolo prve ženske fudbalske lige i 5. kolo prve bućarske lige. Vrijeme s jutra promjenljivo do 30 stepeni.
Toliko u vijestima u 6. Sve emisije i priloge možete pogledati i na našem YouTube kanalu. Želimo vam ugodan ostatak dana. Doviđenja.